Saveti nacionalnih manjina u Srbiji presudno utiču na oblasti kulture, obrazovanja, obaveštavanja i službene upotrebe jezika u sredinama gde je taj narod većina. Samim tim tu imaju i veliku političku težinu. Članove saveta biraju pripadnici nacionalnih zajednica. Novi izbori su 13. novembra i u nekim zajednicama sve je potpuno jasno, pa imaju jednu listu, na primjer Mađari. U nekima je vrlo napeto i vlada žestoka konkurencija, recimo među nekoliko bošnjačkih lista. Ko sve želi da iz nacionalnih saveta većinski odlučuje o manjinskim pitanjima, pratio je Željko Veljković. U štampare i službenog glasnika ponovo se štancaju glasački listići, ovog puta na jezicima nacionalnih manjina. Jer 13. novembra glasaće se za članove 19 saveta nacionalnih manjina, dok će još 4 saveta članove izabrati na elektorskim skupštinama. Ukupno 457.094 glasačka listića. Dakle, kada je u pitanju ovih 19 nacionalnih saveta, što se tiče elektorskih skupština, one će takođe, mi smo formirali odbore za sprovođenje izbora na elektorskoj skupštini i sve skupštine će biti održane u isto vreme sa početkom u 12 časova, takođe 13. novembra. Što se tiče neposrednih izbora, oni će biti održani i glasanje će biti sprovedeno na ukupno 949 biračkih mesta. U zakonskom roku potvrđeno je 50 izbornih lista. Po 5 lista potvrđeno je za albansku, bošnjačku, rusinsku i rusku manjinu. 4 liste podnele su Aškalije, po 3 liste imaju bugarska, bunjevačka, egipatska i slovačka nacionalna manjina, a između 2 liste biraće Romi, Rumuni, Ukrajinci i Česi, dok su po 1 listu predali Vlasi, Grci, Nemci, Poljaci, Mađari i Slovenci. Da je sve spremno, potvrđuje i novi ministar i sam pripadnik manjinskog naroda i za razliku od većine ministara u vladi Ane Brnabić spreman da odgovara na pitanja svih medija. 13. 11. mjeseca ove godine mislim da možemo reći da će biti sve spremno da se održi u jednom pravoj atmosferi kakva demokratska visoka društva i to priređuju. Drugim riječima, bit će to festival demokracije. A kako će raditi saveti za koje se iz državnog budžeta godišnje izdvaja oko 2,5 miliona evra, još pola miliona iz budžeta pokrajine, a obavezu finansiranja imaju i lokalne samouprave u kojima manjine čine više od 10% stanovnika. Oni će dobiti demokratski svoj legitimitet i vjerujemo da će biti partneri vlasti, da će biti uključeni u sve procese donošenja odluke, da ćemo s njima kreirati sve politike kada su u pitanju odnosi prema nacionalnim zajednicama u Republici Srbiji. Da se izbori približavaju, najbolje se možda vidi u Novom Pazaru, gde bi moglo da se dogodi da predstavnici Ugljaninove SDA izgube većinu, jer su u agresivnoj kampanji SDP Rasima Ljajića i SPP u Samezu Korlića. Dosadašnja predsednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća to vidi kao mogućnost za smanjivanje uticaja tog tela. Mnogi vijeće definišu da je ono zaduženo samo za ove 4 oblasti identitetskih pitanja. Međutim, mnogo, ne kažem važnije, ali podjednako važno je da se vijeće bavi i svim pitanjima koja mogu da unaprijede položaj bošnjačkog naroda i da se koristi naročito taj član 10 Zakona o nacionalnim savjetima koji kaže da vijeće može samostalno da zauzima stavove, pokreće inicijative i preduzima mjere po svim pitanjima koje se tiču identiteta, položaja i ostvarivanja prava predviđenih Ustavom. Ja se samo plašim da će neko ko ne bude koristio sve te zakonske mogućnosti svesti vijeće na jednu ustanovu koja se bavi samo igrom, folklorom i nekim kulturno-umjetničkim manifestacijama. Među 5 lista za koje će glasati Bošnjaci je i ona koju predvodi još jedan veteran bošnjačke političke scene. Mi kao predsjednik vijeća i direktor Centra za bošnjačke studije, narodni poslanik u 3 mandata, ja se upravo trudio da identitetska pitanja dopru do običnog čoveka. Danas smo imali svjedoke 2-3 čoveka koji to prepoznaju u cijene. Nama je bitno kao bošnjačka lista, kao nezavisna lista, da uđemo u budući saziv Bošnjačkog nacionalnog vijeća, da vratimo neke stvari, što bi rekli, na fabrička podešavanja i da se vijeće bavi onim što mu je zakon, međunarodno pravo, sve konvencije i dozvoljavaju i olakšavaju. Uz manjine koje za savete glasaju na izborima 13. novembra će se naći i one koje članove saveta biraju na elektorskim skupštinama, a to su Goranska, Crnogorska, Makedonska i Hrvatska nacionalna manjina. Željko Veljković, Televizija Nova.